Košarkaši Bana koji do sada nisu uspjeli da dođu do pobjede u nastavku sezone, tu priliku će imati ovog vikenda. U 17. kolu druge regionalne lige grupa Zapad ugostit će ekipu Šumarice iz Kragujevca. Domaćinu je svaki meč bitan jer su u opasnoj zoni, dok Kragujevčani nemaju imperativ pobjede. Trenutno su na poziciji u gornjem delu tabele. Utakmica Bane Šumarice na programu je u subotu u sportskoj hali u Raški i počinje u 13:30. Ovog vikenda svoje prvenstvene bitke nastavit će odbojkaši i odbojkašice. Rašanke će u okviru 8. kola među regionalne lige put Trstenika na Megdan istoimenoj ekipi i trenutno drugoplasiranom timu na tabeli. Susret je na programu u nedjelju od 14:00. U 6. kolu među regionalne lige za muškarce odbojkaši Rudara dočekuju ekipu Tutin. Gosti su favoriti, a Baljevčani će tražiti pobedu za beg iz donjeg dela tabele. Ova utakmica igra se u subotu od 18:00 u sali osnovne škole Josif Pančić. Fudbaleri kluba malog fudbala Raška svoj prvenstveni meč odigraće u ponedjeljak. U okviru 12. kola druge futsal lige grupa Zapad očekuje ih gostovanje u Smederevskoj Palanci i duel sa ekipom Partenon.